organizacija će u narednom periodu posvetiti se na izmjenama zakona o osnovnim dopunskim pravima branilaca u smislu da se ta prava povećaju ili izjednače u mjeri koja su regulisana zakonom o demobilisanim borcima Sarajevskog kantona. Oni imaju 21 pravo, naši borci konzumiraju 16 prava, pa barem da se ili približimo ili izjednačimo sa pravima boraca iz Sarajevskog kantona. Konkretno radi se o pravima koje u Sarajevu imaju borci prilikom priključka na u električnu energiju, prilikom priključka na vodovodnu mrežu i još nekim pravima iz tog zakona koje bi trebalo usaglasiti sa ovim našim zakonom o dopunskim pravima branilaca.